saborne poslanice svetog apostola Petra. Pazimo. Braćo, postarajte se još više da učvrstite svoj Božji izbor. Ako naime to činite, nećete se nikada spotaći, jer će vam se tako obilno pružiti ulazak u večno carstvo Gospoda našega i Spasitelja Isusa Hrista. Zato ću gledati da vas uvek na sve to podsjećam, iako vi to znate i utvrđeni ste u ovoj istini, ali smatram da je pravo, dok sam u ovoj senici svoga tela, da vas budim svojim opominjanjem, znajući da će brzo doći do skidanja ove moje senice, kao što mi je to obznanio Gospod naš Isus Hristos. A nastojeću da se i vi posle moje smrti svakda sećate ovoga. Nismo vam naime mudro smišljenim pričama obznanili silu i dolazak Gospoda našega Isusa Hrista, nego na osnovu toga što smo mi postali očevici njegovoga veličanstva, jer on je od Gospoda, od Boga Otca, primio čast i slavu, kada mu je od veličanstvene slave došao ovakav glas: ovo je moj ljubljeni sin, koji je po mojoj volji. I mi čustvo ovaj glas gde siđe sa neba, kad smo bili s njim na Svetoj gori, i tako imamo čvršću proročku reč, a vi dobro znate, a vi dobro činite, što pazite na nju kao na svetilo, koje svetli na mračnom mestu, dok ne svane dan i zvezda danica se ne pojavi u srcima nas.